feeling sexy and free. Magazin Joy Lepote i zdravlje 8. marta u Tružnom centru Big organizuje akciju Big Makeover. Pozivamo sve dame da nam se pridruže 8. marta u Tružnom centru na celodnevno druženje i to iz više razloga. Naime, istovremeno organizujemo nekoliko akcija. Prva i primarna akcija je taj Big Makeover. Pozivamo prijateljice preko portala Svet RS da se prijave na ovu akciju. Znači, tražimo dve najbolje prijateljice koje će nam u nekoliko rečenica preko portala objasniti zašto su njih dve baš najbolje prijateljice. I žiri će odabrati 8 parova koje ćemo pozvati u Tražni centar Republik na potpuni makeover, što znači šminkanje, promjena frizure i kompletan outfit za koji će se naravno postaviti naši modni stilisti. Uporedo sa tim organizujemo i potragu za blagom, tako da pozivamo i ostale dame iz Novog Sada da dođu, ne samo da bi razgledali radnje i da bi nešto sebi kupile, nego da bi tražile isto skrivene znakove koje ćemo mi postaviti u okviru tržnog centra. I tako im se smeše velike nagrade poput krstarenja, putovanja i neke rodno vredne nagrade. Kako je zamišljeno to druženje? Imaćemo jedno veliko ostrvo u centralnom delu tržnog centra, gdje će se u toku cijelog dana odvijati šminkanje, friziranje, stilisti će davati modne savete što posjetiteljkama, što takmičarkama. Tako da će i posjetiteljke moći da potraže savete od šminkera i frizera kako da, da se ulepšaju, ako ništa drugo, barem za 8. mart. A organizovat ćemo i interaktivna druženja putem Instagrama, putem Twittera, tako da će se i posjetiteljke Biga moći fotografisati ispred velikog Big Makeover walla. I sve fotografije koje budu snimljene tog dana, narednog dana će biti postavljene preko nekog na Dropbox, preko linka Lepota i zdravlje, gdje ćemo onda naravno moći da skinemo svoje fotografije. Druženje je zakazano za 8. marta, početkom 11:30, a konkurs za prijave je otvoren do 7. marta na portalu svet.rs.